naši ovdje doprinijeli i vi koji ste došli ovdje. Allahu akbar. Ja se zahvaljujem Feriz Delkiću i nadam se Bog da njegovo povjerenje i njegov lanet i nijet nećemo iznevjeriti, da ćemo nastaviti na gradnji Islamskog centra Hadži Feriz Delkić i Bošnjaci, centra gdje će moći svi dobro dođu, centra gdje će moći da se uči nauka, ne samo mi Bošnjaci, već i Amerikanci, i centra gdje će se u budućnosti Bog puno više čuti. Ja vam se zahvaljujem ovim putem i želim puno sreće. Ja bih samo napomenuo još jedno. Sutra, ako Bog da inšala, posle posjetite u St. Augustinu, mora dobro da razmislim prije nego što reknem, mi ćemo se vratiti u naš islamski centar, gdje ćemo imati ručak. Ostaćemo u St. Augustinu dole oko prilike prije podne namaza do pola 1, da bi stigli ovdje na podne namaz. Allah Đelešanu je htio da naši gosti ovdje koji su prisutni, znači učesnici prvih bošnjačkih susreta, budu prisutni i na jednoj dženazi. Vjerovatno je to Allah odredio tako da ta osoba je zaslužila da joj se prouči Fatihe iz čitave Amerike, da im djeca prouči Fatihe. Naše mezar je veoma blizu naše džamije, tako da ćemo Bog da inšala sutra posle podne namaza otići na dženazu svi i vratiti se na ručak u džamiju. To se ne dešava slučajno, to je znači naš ispit koji mi mora da položimo, jer u razgovoru sa Hadži Feriz Delkićem, sa našim imamima, da li da odemo, da li da sačekamo, međutim rekli su mi da je to Allahova odluka, da se mi rađamo i umiremo i da upravo na ovim susretima treba da vidimo gdje idemo. Znači, to je ono što nas drži da budemo ono što jesmo, znači sežda i diploma. Znači, samo ljudi koji su u vjeri, oni znaju i oni imaju ono znanje koje Allah Đelešanuhu rekao prvim svojim objavama. Ja ću ovdje samo završiti sada sa jednim, ovako to Hadži Feriz vjerovatno bolje može da zna od mene, pošto je putovao čitavim svijetom. U Japanu to imaju, da kažu ovako, bolji je jedan korak od 100 ljudi nego 100 koraka od jednog čovjeka. Znači, mi smo napravili danas jedan korak od 100 ljudi ovdje, nas ima 100 koji smo došli zvanično. Znači, napravili smo jedan korak i puno je vrijedniji nego da je jedan džemat koraca od 100 koraka. Ja se zahvaljujem svima vama i ako Bog da inšala da imam ugodan program, da se ako Bog da inšala vratite svojim sredinama, živi i zdravi, da prenesite utiske koji ste ovdje imali, one dobre utiske, a ono što vam nešto nije bilo po vašem planu ili što ste imali primjedbi, recite nama, mi ćemo se potruditi da to popravi se na sljedećim susretima. Hvala puno. Sljedeće nastupanje programa izvešće Hor Zemzem. Zemzem je hor kojeg Hadži Mirsada Cerić, hanuma našeg efendije Hadži Ahmeda Cerića, predvodi već 5 godina. Hor Zemzem sačinjavaju djevojke koje su odrasle uz znanje iz mekteba i te iste djevojke su uspješne i 6 od njih su studentice na raznim univerzitetima u Floridi. Ove djevojke su sa svojim trudom učestvovale na raznim skupovima Bošnjaka, a neki od njih su Susret Bošnjaka u St. Louisu 2009, Susret Bošnjaka u Bowling Green 2012, Susret Bošnjaka u St. Petu 2013. Te na svim manifestacijama organizovane u Jacksonville od strane Islamske zajednice Bošnjaka i Bosnian American Youth Association of Northeast Florida. Ovaj hor će izvesti par ilahija i recitaciju uz Hadži Mirsadu.